Vrijeme u dnevniku radio televizije Novi Pazar rezervisano za najvažnije vijesti svijeta sporta. Miljane, miran sportski dan na teritoriji našeg grada. Da, upravo tako, u Europi ima itekako sportskih dešavanja, kod nas zatišje pred buru. Rektor Državnog univerziteta u Novom Pazaru Miladin Kostić primio je atletičara Elzana Bibića, višestrukog šampiona sa najvećih evropskih i svjetskih takmičenja i njegovog trenera Rifata Zilkića. Kostić je izrazio zadovoljstvo što Elzan Bibić, koji studira sport i fizičko vaspitanje na Državnom univerzitetu u Novom Pazaru, postiže izuzetne rezultate na atletskim takmičenjima i na najbolji način promoviše sport. On je rekao da iza vrhunskih sportskih rezultata uvek stoji mnogo rada, motivacije, upornosti, a da takve napore zahteva i univerzitetsko obrazovanje, naglasivši da će svi uspešni sportisti koji studiraju na Državnom univerzitetu u buduće imati podršku ove visokoobrazovne institucije.